I naravno, ovaj kolažni izbor fotografija koji je deo ove male izložbe, izložbene postavke. Ovde je napravljen izbor nekih 30 fotografija koje oslikavaju život Jevreja u Pirotu, ali isto tako i stradanje jevrejske zajednice u Pirotu 1943. godine. Upravo film nosi naziv Šalom iz Pirota, odnosno mi smo pokušali da koristimo dostupne istorijske izvore, ali isto tako i onu knjigu koju su moje koleginice Mila Pameotović i Saška Velko iz muzeja Ponišalja pripremile i čitav ovaj projekat je realizovan u saradnji sa galerijom Čedomir Krsti sa muzejom Ponišalja, a kažem još jednom i uz podršku Gimnazije Pirota.